Uvaženi gledalci, dobar dan. Pratite InfoPlus. I danas vam donosimo najvažnije vijesti i aktualne teme. Ovo su vijesti dana za 21. oktobar. Evropska unija se raduje najavi o formiranju nove vlade u Crnoj Gori, izjavio portparol unije Peter Stano. Demokratska narodna partija nema nikakav problem da opozicija bude uključena u kontrolu predstojećeg popisa, saopštio predsjednik te stranke i jedan od lidera koalicije za budućnost Crne Gore Milan Knežević. Nakon posjete Prištini, Velika petorka doputovala u Beograd, gdje je održan sastanak sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem. U nedjelju tokom dana prestanak padavina i slabljenje južnog vjetra. Evropska unija se raduje najavi o formiranju nove vlade u Crnoj Gori, izjavio je portparol Evropske unije Peter Stano. Koga bi vlada konkretno uključivala, to nije na nama da komentarišemo. Jasno očekivanje Evropske unije je da nova proevropska vlada u Crnoj Gori odgovori na težnje većine Crnogoraca da napreduje na putu pristupanja zemlje Evropskoj uniji. Za ovo sve političke snage moraju da rade zajedno na sprovođenju EU reformi, saopštio je Stano u pisanoj izjavi za radio Slobodna Evropa. On je naveo da se Evropska unija raduje formiranju nove, jake i proevropske vlade koja će biti sposobna i posvećena da nastavi reforme. Demokratska narodna partija nema nikakav problem da opozicija bude uključena u kontrolu predstojećeg popisa stanovništva, saopštio je jedan od lidera koalicije za budućnost Crne Gore, Milan Knežević, poručujući da poziva opozicione predstavnike da uđu u popisne komisije. Naravno da treba omogućiti opoziciji učešće u popisnim komisijama i koliko shvatam upućen im je poziv da se uključe, ali moj utisak je da to ne žele. Svi politički subjekti su znali kad će se održati popis i previše je simptomatično što su se neki tek sad sjetili da je popis 1. novembra. Svako preuzima odgovornost za odluke koje donosi, naveo je Knežević. A i u nastavku InfoPlusa slijede vijesti vezane za predstojeći popis koji će, kako je najavljeno, biti održan od 1. do 15. novembra ove godine. S obzirom na to da Milan Knežević, poslanik i nosilac liste za budućnost Crne Gore, poziva DPS na kontrolu procesa, jer vjerujemo i sam uočava nepovjerenje mnogobrojnih političkih i društvenih organizacija, najsvrsishodnije bi bilo da on kao predstavnik nove većine zatraži odlaganje popisa od vlade koja će zavisiti od podrške njegovog političkog subjekta, saopštio je Danijel Živković, VD predsjednik DPS-a, reagujući na Kneževićev poziv opozicionim predstavnicima da uđu u popisne komisije. Tada bismo ovaj poziv za učešće u kontroli procesa razumjeli kao izraz dobre volje da se uspostavi povjerenje kroz dogovor. Pošto vlada zavisi od podrške koalicije za budućnost Crne Gore, a Milan Knežević je dio te većine, najbolji doprinos će dati pozivom vladi da popis odloži za par mjeseci dok se ne dogovore mehanizmi kontrole, naglasio je Živković. On je dodao da ne vjeruje da je nosilac liste za budućnost Crne Gore i dugogodišnji poslanik neupućen, da je kontrolu sada nemoguće izvršiti jer su već izabrane popisne komisije kao i popisivači i instruktori, uglavnom aktivisti i funkcioneri njegovog političkog subjekta. Funkcioner demokrata Dragan Krapović kazao je da je bojkot popisa vrlo pogrešna i opasna odluka. Ne treba to raditi. Popis je jako bitan za razvojne politike i treba da se održi na zakonit način, ocijenio je Krapović. On je kazao da nema nikakvih problema sa tim da se održi popis ako već Monstat, vlada i Ministarstvo financija javno govore da postoje svi uslovi da se popis održi, kao ni sa kontrolom, to
tok postupka. Potpredsjednik i poslanik socijaldemokrata Crne Gore Boris Mugoša kazao je da je zahtjev za odgađanjem popisa potpuno opravdan. Odgađanje popisa stanovništva je predlog ne samo opozicije, već i relevantnih NVO, akademske zajednice, nacionalnih savjeta manje brojnih naroda, Europskog parlamenta, naveo je potpredsjednik SDA. On je istakao da je potrebno da se popis odgodi na par mjeseci kako bi se kroz društveni dijalog i konsenzus došlo do adekvatnih mehanizama kontrole koji će omogućiti da imamo dovoljan stepen pouzdanosti, objektivnosti, istinitosti i obrade podataka, ali i načina prikupljanja podataka. Tražimo samo ono što je opozicija dobila 2003. i 2011. godine, a to se svakako na adekvatan način ne može obezbijediti u narednih 10 dana u situaciji kada je završen proces odabira popisivača i instruktora, a javnost je upoznata koliko je taj proces bio manjkav i politički obojen, poručio je Mugoša. On je rekao da je evidentno odsustvo želje da nadležni saslušaju utemeljene zahtjeve ne samo opozicije, već i nacionalnih savjeta, akademske zajednice, NVO sektora, ali i međunarodne zajednice. U ovoj godini od strane Uprave policije podnešeno je 14 krivičnih prijava protiv 23 lica za izvršeno krivično djelo trgovine ljudima, dok je 11 lica dobilo status žrtava trgovine ljudima. Najranjivija kategorija koja se eksploatiše su djeca, a na temu prevencije i sprječavanja svojevrsnog modernog ropstva za televiziju Adria govorile su koordinatorka u programu dječje zaštite UNICEF-a Nada Đurović-Martinović i izvršna direktorica nevladine organizacije Centar za romske inicijative Fana Delija. Da je sporan način kako se Crna Gora odnosi prema problemu trafikinga konstatovano je u posljednjem izvještaju State Departmenta o trgovini ljudima iz jula ove godine, a naša zemlja je označena kao pogodno tlo za ovu vrstu kriminala i u međunarodnim dokumentima iz prethodnih godina. Naše sagovornice saglasne su da treba još dosta toga uraditi kako bi se naša zemlja izborila sa ovim problemom. Prema izvještaju State Departmenta, koji u stvari svaku zemlju stavlja na jedan od četiri nivoa, i to u zavisnosti od obima problema i vladinih napora da eliminiše trgovinu ljudima, Crna Gora je u izvještajnom periodu od juna 2023. godine se spustila sa drugog na treći nivo, dakle nalazi se na listi posmatranja. To u stvari znači da sve zemlje koje se nalaze na listi posmatranja nisu pružile dovoljno dokaza da su u prethodnom izvještajnom periodu uložile dovoljno napora za povećane istrage, krivična gonjenja i okončanje predmeta koje se vode protiv trgovine ljudima, a isto tako nije su uložili dodatne napore na zaštiti žrtava trgovine ljudima. Koliko je meni poznato, mi sad u ovom trenutku mi nemamo sklonište za žrtve trgovine ljudima i onda svakako je nešto što je jako zabrinjavajuće u slučaju da ih identifikujemo žrtve i da samim time nađemo siguran prostor i mjesto gdje bi žrtve mogle da se adekvatno, da žrtve mogu biti adekvatno zbrinute. Žrtve trgovine ljudima u velikom broju slučajeva su djeca, a usko je povezana sa dječjim brakom i prisilnim prosijačenjem. Djeca koja su regrutovana za trgovinu ljudima nerijetko završe proseći na ulici ili bivaju primorana na brak od strane roditelja. Većina je, nažalost, i seksualno eksploatisana. Sve ovo očigledno nije dovoljno veliki povod za crnogorsko pravosuđe da se više pozabavi ovom problematikom, a broj slučajeva ovakve eksploatacije djece koji je dobio sudski epilog poražavajuće je mali. Imajući u vidu da mi svakodnevno imamo žrtve koje zasnivaju takvu zajednicu po principu dječjeg ugovorenog braka, obzirom da naša organizacija se zadnjih 12 godina upravo bavi suzbijanjem dječjih ugovorenih brakova i da nekako sa svih strana je samo naša organizacija koja identifikuje žrtve,
koja prijavljuje same slučajeve, a sa druge strane ni slučajevi koji se identifikuju i prijavljuju se ne procesuiraju, u smislu i da mi najviše i najčešće imamo da se takve prijave odbacuju od strane tužilaštva sa navodima da nemamo adekvatne dokaze da bi ih kažnjavali počinioce. Zadnjih 12 godina govorimo o dijelu trgovine ljudima, odnosno pri sklapanju nedozvoljenog braka, i da mi imamo samo jedan slučaj dječjeg ugovorenog braka koji se kvalifikovao kao biće krivičnog dijela trgovine ljudima, i da je taj isti slučaj počinioc kažnjen ispod minimuma koji je predviđen za krivično dijelo trgovine ljudima, onda ponovo se vraćamo na to da u stvari mi idemo sa to gledišta, da su to njihova posla, da je to njihov običaj, njihova tradicija, a u stvari ne vodimo se time da su to naša djeca i da su djeca djeca, bez obzira iz kojeg društva, odnosno vjere, nacije pripadali ili dolazili. Prema istraživanju Miksa obavljenom u saradnji sa Mondstatom i UNICEF-om, svaka treća djevojčica i svaki šesti dječak romske i egipćanske populacije uzrasta od 15 do 19 godina u braku je ili vanbračnoj zajednici. Stati na put ovakvom trendu nije lak zadatak, a glavnu ulogu u tom procesu trebalo bi da igra edukacija. Ono što je jako važno jeste da radimo na osnaživanju kako porodica u romskoj i egipćanskoj populaciji, tako i dječaka i djevojčica. To se naravno najbolje radi kroz sistem obrazovanja, tako da mi u stvari i ranog identifikovanja sistema obrazovanja od napuštanja škole. Ono što također postoji kao jedan od elemenata jeste da se zakonski izmijeni mogućnost da je sklapanje braka dozvoljeno ispod 18 godina. A da li ste i vi od onih građana koji djetetu koje prosi uvijek da nešto sitnog novca? I zašto ne bi trebalo to raditi uprkos našoj najboljoj namjeri? Građane iz nekih brojnih razloga koji nesvjesno, ne mogu da kažem svjesno, nesvjesno zadržavaju djecu koja žive i rade na ulici samim time što im daju novac. Ja prva dajem novac. I to je nešto, naravno, i to je nešto što mi u stvari nekako zadržavamo djecu koja žive i rade na ulicu. Vjerujte mi da ta djeca koja žive i rade na ulici, oni su višestruke žrtve. Mi u našoj praksi smo imali slučajeve da su djeca bila i seksualno zlostavljena od našeg društva, od naših građana. Da ne govorimo čak i da smo imali slučajeve u smislu nekih naših biznismena koji su zloupotrebili djecu i seksualno ih uznemiravali. Nakon što mu je u junu mjesecu predstavljen ovogodišnji izvještaj State Departmenta o trgovini ljudima, ministar rada i socijalnog staranja Admir Adrović izjavio je da je vlada donijela odluku o transformaciji Centra za djecu i mlade Ljubović, u okviru koga će biti otvoren servis prihvatilište za djecu žrtve trgovine ljudima. Ovim korakom, koji nadamo se neće biti jedini u pravcu suzbijanja trafikinga, naša zemlja će početi da se ozbiljnije obračunava sa jednim od najokrutnijih vidova kriminala. A u nastavku Infoplusa slijede ostale vijesti i aktualnosti koje su obilježile današnji dan. Predmet protiv vaskularnog hirurga doktora Nikole Fatića još uvijek je u fazi izviđaja i radi se na rasvjetljavanju ovog slučaja, saopštila je rukovoditeljka i portparolka Višeg državnog tužilaštva u Podgorici Lepa Medenica. Osnovno državno tužilaštvo u Podgorici dostavilo je krajem septembra Višem državnom tužilaštvu spise predmeta formiranih protiv Fatića na dalju nadležnost. Predmeti su formirani na osnovu krivične prijave za nesavjesno liječenje sa smrtnim ishodom i protivpravno oduzimanje organa i dijelova tijela, koje je podnijela porodica pokojnog pacijenta M.P. Tužilaštvo je u svojstvu osumnjičenog saslušalo doktora Fatića kao i predstavnike oštećene porodice. Također zakazano je
saslušanje više lica u svojstvu svjedoka, a u daljem toku postupka preduzet će se i druge mjere i radnje, a sve u cilju rasvjetljavanja predmetnog događaja i donošenja odluke u predmetu, zaključila je Medenica. Nastavljena je potraga za tijelom djevojke koja se utopila juče na 20 metara od plaže u Sutomoru. Danas u 8 časova i 30 minuta je nastavljena potraga za nestalom državljankom Moldavije. Tijelo djevojke su juče popodne odvukli talasi, a zbog nemogućnosti isplivljavanja spasilačkih čamaca, usled olujnog južnog vjetra traganje se vrši na potezu Ratac Crni Rt sa obale. Čim se talasi smire, nastavit će se potraga za djevojkom sa specijalnim skuterima i čamcima, naveo je načelnik službe traganja i spasavanja u Upravi pomorske sigurnosti i upravljanja lukama Žarko Lukšić. Policija će sutra snimati fudbalsku utakmicu između fudbalskih klubova Crvena stijena i Zabjelo, koja će biti odigrana na stadionu Crvena stijena u Podgorici od 15 časova, saopšteno je iz Uprave policije. Snimanje će se vršiti u periodu od 14 do 18 sati. Također policija će snimati javno okupljanje koje je najavio jedan građanin za sutra u terminu od 13 časova do 14 časova i 30 minuta ispred zgrade Ujedinjenih nacija u Podgorici. Cilj okupljanja je iskazivanje solidarnosti stanovnicima Palestine povodom trenutnih vojnih napada. Snimanje će se vršiti u vremenskom periodu od 12 do 15 časova, navodi se u saopštenju. Također policija će shodno članu 93 Zakona o unutrašnjim poslovima snimati fudbalsku utakmicu koja će biti odigrana sutra između fudbalskog kluba Zeta iz Golubovaca i fudbalskog kluba Čelik iz Nikšića. Montenegro Pride pod sloganom Samoodređenje održao se danas u Podgorici. Okupljanje učesnika 11. Pride počelo je od 13 časova. Šetnja centrom grada počela je u 15 časova, a povorka se od Trga nezavisnosti kretala prema ulici Miljana Vukova do Trga Balšića, zatim ulicom Novaka Miloševa i ulicom Slobode. Učesnici su zatim prošetali bulevarima Svetog Petra Cetinskog i Stanka Dragojevića kroz Bokišku ulicu i nazad do Trga nezavisnosti. Na konferenciji za novinare koju su ranije organizovali Queer Montenegro i organizacioni odbor Montenegro Prajda, poručeno je da je samoodređenje slogan 11. Prajda, jer to pravo pripada svima i ne smije biti privilegija odabranih niti dovedeno u pitanje. Sa konferencije je poručeno da je značaj Montenegro Prajda za demokratiju i društvenu pravdu u Crnoj Gori neizmjeran. Predstavnik Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine Miroslav Lajčak, američki izaslanik za Zapadni Balkan Gabriel Escobar i diplomatski savjetnici lidera Francuske, Njemačke i Italije poslije posjete Prištini doputovali su u Beograd gdje je održan sastanak sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem. Srpska napredna stranka proslavila je 15 godina od osnivanja skupom u Šapcu, kojem je prisustvovao predsjednik Srbije. Prvi čovjek Republike Srpske Milorad Dodik izjavio je da Amerika pokazuje svoje neprijateljstvo prema Republici Srpskoj. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić saopštio je da je imao težak sastanak sa velikom petorkom u Beogradu. Vjerujem da ćemo u narednom periodu pronaći put za izlazak iz krize. Narednih dana očekujem važne sastanke u Briselu, poručio je Vučić na Instagramu. Predsjednik Srbije je to objavio nakon razgovora sa predstavnikom Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine Miroslavom Lajčakom, američkim izaslanikom za Zapadni Balkan Gabrielom Escobarom i diplomatskim savjetnicima lidera Francuske, Njemačke i Italije. Ranije danas, prilikom posjete Prištini, specijalni izaslanik Evropske unije za dijalog Miroslav Lajčak je izjavio da je došao u Prištinu sa planom za nastavak dijaloga. Lajčak je poručio da je što prije potrebno uspostaviti zajednicu srpskih opština. Predsjednik Srbije i član Srpske napredne stranke Aleksandar Vučić poručio je u Šapcu na proslavi 15 godina stranke da će na predstojeći
sljedećim vanrednim izborima podržati SNS i zajedno se boriti sa naprednjacima. Pokušat će da sruše sve ono što ste vi stvarali svojom snagom i energijom. I zato je važno da se borimo, jer neću da se sklanjam i pravim neutralan. Jer biti neutralan i ne biti u svoju Srpsku naprednu stranku zločin je prema Srbiji i zato ću da je podržim svim srcem i svojom snagom i da se borim s vama, naglasio je Vučić. On je istakao da će izbori u Srbiji 17. decembra biti presudni i članovima SNS-a poručio da nema opuštanja i da je potrebno da rade zajedno kako bi pobjedili ubjedljivije nego ikada prije. Predsjednik Srpske napredne stranke Miloš Vučević kazao je da je ta stranka za 15 godina postojanja uspjela da sačuva slobodu i nezavisnost zemlje i da je povratila ugled Srbije kakav ona zaslužuje. Republika Srpska ide dalje, neće stati i niko je neće uništiti, izjavio je predsjednik Srpske Milorad Dodik. On je poručio da će Srpska donositi teške političke odluke u budućem vremenu. Srpska sigurno neće dozvoliti da bude skrajnuta. Amerika pokazuje svoje neprijateljstvo prema Srpskoj. To je vidljivo. To što oni sada pokušavaju da svedu sve na Milorada Dodika i njegovu porodicu, to su stari trikovi imperijalista koji misle da je sve tako. Naravno da nije tako, istakao je Dodik. 15. dana sukoba izraelske vojske i Hamasa, konvoj humanitarne pomoći preko graničnog prelaza Rafa ušao je u pojas Gaze. Hamas poručuje da 20 kamiona pomoći neće promijeniti katastrofalne medicinske uslove. Na ratištu Ukrajini, prema navodima zvaničnog Kijeva, ruske snage ne odustaju od pokušaja da opkole Avdejevku u Donjeckoj oblasti. 15. je dan sukoba izraelske vojske i Hamasa. Generalni direktor Svjetske zdravstvene organizacije Tedros Gebrejesus potvrdio je da je humanitarna pomoć prešla granični prelaz Rafa iz Egipta ka pojasu Gaze, ali je dodao da će biti potrebno mnogo više pomoći. Kako bi se izašlo u susret hitnim potrebama naroda u Gazi, pozivamo na bezbjedan prolaz dodatnih konvoja duž cijele enklave, zaštitu svih humanitarnih radnika i stalan pristup zdravstvenoj pomoći, naveo je Tedros na Twitteru. Medijska kancelarija palestinskog Hamasa saopštila je da 20 kamiona humanitarne pomoći koji su ušli preko graničnog prelaza Rafa iz Egipta neće promijeniti katastrofalne medicinske uslove u Gazi. Egipatska državna televizija prikazala je snimke kako Egipat otvara svoju granicu ka pojasu Gaze na prelazu Rafa gdje je prošlo 20 kamiona. Izraelska vojska saopštila je da će humanitarna pomoć koja ulazi u pojas Gaze ići samo na jug enklave, jer je apelovala na palestinske civile da idu tamo da bi se izbjegle borbe sa Hamasom. Portparol izraelskih odbrambenih snaga Daniel Hagari rekao je da u humanitarnoj pomoći neće moći da bude gorivo. Portparol izraelskih odbrambenih snaga izjavio je da su civilne žrtve neizbježne u urbanom ratovanju, iako se to pokušava izbjeći. Prema njegovim riječima, iako je svaki oduzeti ljudski život tragedija, uloga izraelskih odbrambenih snaga je da osiguraju da Hamas nikada više nema moć da vlada terorizmom kao što je to činio do sada. Palestinski predsjednik Mahmud Abbas izjavio je na mirovnom samitu u Kairu da će ostati na svojoj zemlji. Nećemo otići, ostaćemo na svojoj zemlji, poručio je Abbas na međunarodnoj konferenciji koja je posvećena eskalaciji rata između Izraela i grupe Hamas u pojasu Gaze. Rat u Ukrajini ušao je u 605. dan. Generalštab oružanih snaga Ukrajine saopštio je na Facebooku da ruske snage ne odustaju od pokušaja da opkole Avdejevku u Donjeckoj oblasti, ali da ukrajinski vojnici drže liniju nanoseći neprijatelju brojne gubitke. U protekla 24 sata došlo je do više od 100 vojnih okršaja. Neprijatelj je ukupno izveo 9 raketnih i 39 vazdušnih udara, 50 napada višecijevnim raketnim sistemima na položaje ukrajinskih trupa i naseljena mjesta.
Vazdušni udari izvedeni su na 16 naselja u oblasti Luganska, Donjecka i Hersona. Oko 110 naselja u ovim regionima, kao i u regionima Černigova, Sumija, Harkova i Zaporožja, našlo se pod artiljerijskom vatrom, saopštila je vojska. Ruske trupe gađale su noćas ukrajinski grad Krivi Rog, a pogođena je industrijska infrastruktura i nema žrtava među civilnim stanovništvom, saopštio je načelnik Dnjepetrovske oblasne uprave Sergij Lisak. Noća su se ponovo čule eksplozije u Krivom Rogu. Ispaljene su rakete i bespilotne letjelice. Pogođen je industrijski infrastrukturni objekat, napisao je Lisak na Telegramu. Američki sekretar za odbranu Lloyd Austin razgovarao je telefonom sa ukrajinskim ministrom odbrane Rustemom Umerovim i istakao stalnu podršku Amerike Ukrajini u borbi protiv ruske agresije, saopštio je Pentagon. Austin je ponovio posvećenost administracije traženju sredstava od Kongresa koja su potrebna da bi Ukrajina nastavila sa odbranom. Austin i Umerov također su razgovarali o uspješnom ishodu prošlonedeljnog sastanka kontakt grupe za odbranu Ukrajine u Briselu, u Belgiji i nedavnim dešavanjima na terenu u Ukrajini, navodi se u saopštenju. Prijem u Crnoj Gori sutra u jutarnjim satima umjereno do potpuno oblačno, mjestimično kiša ili pljusak i grmljavina. Tokom dana očekuje se smanjenje oblačnosti i postepen prestanak padavina. Vjetar južnih smjerova mjestimično umjeren do jak, već u jutarnjim ili prije podnevnim satima će oslabiti. Jutarnja temperatura vazduha od 10 do 21, najviša dnevna od 16 do 25 stepeni. Uvaženi gledaoci, pratili ste InfoPlus. Zahvaljujemo vam se na pažnji. Ostanite i dalje s program Televizije Adria jer se uključujemo u utakmicu 12. kola Superlige Srbije između Crvene zvezde i Javora. Također pratite nas i na portalu adria.tv.